Hvala za reč. Premijer, ja vas molim da odgovorite šta ćemo sa ministrom privrede i preduzetništva koji ne zna poreze i doprinose, a u vladi u kojoj ste vi poslodavac i koju vi vodite. Pa kakva je to poruka? Kakva je to poruka svakom zaposlenom u tom ministarstvu koji radi, obrazovan i zna da mu šef ne zna poreze i doprinose? Ministar privrede i preduzetništva ne zna poreze i doprinose. Gospodine Stanevuković, na rebalansu. To je tema, rebalans budžeta, to sve pare, to je sve novac, nemojte pričati, molim vas. Na rebalansu. Mora se odgovoriti na ovo. Ima ovde ministarstvo privrede i preduzetništva. Premijeru, kad ste takav frajer na ovim što vode željeznice i direktore smenjujete, pa ste prvog smijenili čovjeka koji najbolje vodi... Molim vas, da sa uvažavanjem da se odnosite prema premijeru, on nije nikakav frajer, mislim, ne može, pokoristite to... normalne izraze ovdje u ovoj narodnoj skupštini. Kako nisu normalni, to je narodni, brate, narodni, ja sam narodni poslanik. Dakle, ja vas molim, hoću odgovor, ministar Petričević, da li je to za vas normalno? Kakva je to poruka svih 5000 ljudi koji radi u raznim ministarstvima, u raznim javnim ustanovima i ljudi koji nemaju posao? Ministar Petričević je odličan ministar, on se ne miješa u svoj posao. Znate, ni u svoj, ni u tuđi posao, ni u šta. Pa pola sjednica ga nema, a vi premijer obećali da će se dolaziti na skupštine. Dajte, ja vjerujte, ovu svoju diskusiju moram poći na taj način. Pa to znam se da profesor matematike ne zna tablicu množenja do 10. Da nastavnik srpskog ne zna 30 slova. Ljudi, o čemu vi pričate, bolan? Elementarno osnovno znanje, suština. Pa vi, poslanici, pa vi želite da nam to budu ministri. Ja ne mogu da vjerujem, vjerujte, imam diskusiju ovdje i lijepo pripremljeno, Bog me na dva papira i malo će biti 20 minuta. Ali ne mogu da se pomjerim s ovog mrtvila, sivila, ovog užasa. Znao sam da ne zna, pitao sam ga za poreze, doprinose. Ne zna za doprinose, za invalidsko, penzijsko osiguranje, za nezaposleno, za osnovne stvari, ljudi moji. Ja ne mogu vjerovati. Se daje za djecu da se uplaćuju doprinos. Ima poreza, to je nevjerovatno meni. Čovjek i treba sad ode u neku premijeru. Sad taj ministar jel treba da ode u neku firmu i da priča sa preduzetnikom koji je poreze i doprinosi u tušu, da tako ministre financija. Pa to za vas normalno, čovjek sjedi za vas. Mislim, sad ne sjedi, skoro nikad ga nema. Pa se napiše, pa ovaj 18,5%, pa ovaj 12%. Malo nabomore, to je mene vjerovatno. Da ne zna, mogu li ja dobiti odgovor od vas? Ja hoću da u toku svoje diskusije vidim odgovor premijeru. Zahtijevam, vi to morate zarad javnosti uraditi. Morate reći šta su posljedice za ministre koji ne znaju poreze i doprinose i namete koji imaju terećen jedan preduzetnik, a predstavljaju te preduzetnike. Koje su sankcije za neznanje? Gospodine Stanivuković, na dnevnom redu je rebalans budžeta. Molim Tačno. Vas da se vratimo temi. Ne mogu, šlogiran sam. Ako može. Šlogiran sam, ne mogu, vjerujte. Ne mogu vjerovati. Ne mogu se pomakijeti dalje. Znači, patosirao sam se. I svaki put ću ministrem ovako ću vam pripremati pitanja u krug. Na one na koje sumnjam da veze nemaju sa realnošću. Uz dužno poštovanje na koji znaju. Šta vi kažete, radite da ministar ne zna, jer smo pričali o diplomama, ministar ne zna poreze i doprinose u privredi i preduzetništvu. To je za vas normalno. Priznajte, evo ja volio da i vi ustane. Dajte malo ljude razbute se, dajte malo sankcionište jedni druge, volan. To je mene vjerovatno. Znači, vjerujte, pa to siran sam ko čovjek, ko mladinac, ne mogu da vjerujem. Pa ja kao student mogu držati lekcije pola vama. Mislim, i držim, naravno. I uživam u tom. Molim vas, premijeru, da odgovorite. Ja se, uopšte vas ne vidim za te govornice. Uopšte on tu? Jeste. Ne vidim se uopšte za govornice. Premijer, jeste. Ne vidim uopšte. Pita ministricu financija. Dakle, sad sam malo došao sve, vjerujte. Tek sad mogu o rebalansu. Ali evo, sve sam pripremio koliko imam da kažem. Ali evo, pita mi Žunića, što vi kažete za ministra financija? Ministra privrede i preduzetništva. Ne znam, poreze i doprinose. Ne zna da postoji doprinos da se plaća za zdravstvo, za penzionu i invalidsko osiguranje. Je li to za vas u redu, gospodine Žunčić? To je malo na ATV-u reći. Upozoravam vas da se vratite na temu, inače ću biti prisiljena da primjenim poslovnik i da vam oduzmem riječ. Što se tiče ovog rebalansa, ovo je katastrofa. Pogledajte vi ovo. Znači, ovako počinje rebalans, dragi građani, molim vas, saslušajte me. Ovako počinje rebalans Republike Srpske. Ja sam baš to izveo. Pogledajte ovako ide. Kaže, u 2019. godini nastavak stabilnog kretanja privrednog rasta.
Porezi od prihoda rastu i uvećani su za 39 miliona. Prihod od indirektnog poreza uvećan za 2,8 miliona. Porez na dobit uvećan za 9,9 miliona. Porez na dohodak uvećan za 7,2 miliona. Doprinosi za PIO uvećani za 19 miliona. Ostali porezki prihodi uvećani za 600 hiljada maraka. Neporezki prihodi uvećani za 10,8 miliona. Primici u dijelu financija veći za 8,2 miliona, što ukupan rast od 60 miliona. Ovo je Švicarska. Ovo je Luksemburg, Singapur, Katar. Ne, ovo je Republika Srpska, ljudi, samo lažna slika realnosti. Kad mi gledamo vaše budžete i vaše papire, i RTS, ovo je čudo od zemlje, ovo je neviđeni raj. Ja ne znam, moram raskrmeljati oči, dobro se razbuditi. Znači, ministrice, ovo na papiru i ono na RTS-u, nije tamo gdje građani hodaju i žive, gdje imaju invalidninu najmanju ovdje, gdje tuđa njega i pomoći duplo manja nego u federaciji, duplo manja nego u Srbiji, gdje penzija najniža, gdje plate nema, ili ako dođe tako se brzo potroši da traje manje od ciklusa koji svaki žena ima u mjesec dana, manje od menstrualnog ciklusa traje penzija. To je realnost. A po ovom budžetu ovo je čudo. I sad ja vama postavljam pitanje, ministre financija, nadam se da pišete. Ako ste vi ostvarili ovaj prelijepi suficit od 60 miliona, a zašto ste onda rekli da se ne može onaj zakon što smo predlagali mi da se porezi i doprinosi smanje ovdje i da imamo taj manji namet, manji taj porezki klin, jer bi on koštao 90 miliona. Znači, tih 60 miliona plus helikopter, znači da smo na godišnjem nivou mogli da smanjimo poreze i doprinose. Zašto onda niste smanjili namete građanima i privredi, jer ste rekli da je puno 90 miliona, a sad ste dobili suficit od 60 miliona. Znači, nedostavljeno je 30 miliona ili vaš jedan helikopter ili jedan avion. Zašto to niste uradili? Najgluplji zakon u istoriji čovječanstva bit će zakon o poslovima u privredi koji ste vi nametili. Kaže, tek kad poslodavac poveća platu, bit će mu smanjeni porez doprinosti. Pa vi prvo hoćete da poslodavac pravi korake, pa prvo vlada treba da napravi korake, pa da onda kada on manje plaća, onda da može iz toga manjih nameta da dobije plate. Molim vas, ministre, odgovorite ovdje u ime javnosti kakav je efekat od zakona posla u privredi i preduzetništvu i tog famoznog kad povećate platu, manje poreze i doprinose. Mi predlažemo kontra, smanji država svoje napete i onda iz manjih nameta prirodno ljudi mogu povećati platu, što je to mnogo logično. Dakle, mene interesuje efekat od tog vašeg zakona. Gledajte ovo. Izdaci za nefinancijsku imovinu su veći za 20%, iznose 97 miliona, planirali ste avione, helikoptere i pare za MUP. Što će nam ti avioni, stante više. Nemojte da letite, sjedite tu u kusolci što sjedite. Ne treba nama ljudi koji lete visoko. Mi znamo da vi letite visoko. Dajte malo, smirite se, spuste, budite snishodljivi, budite uz građani, dajte, razumite malo ove potrebe. Mislim da je to suštinsko za vas. Znate šta još čitamo ovdje? Slušajte ove rečenice kako lijepo zvuči. Doprinosi za PIO rastu i imaju odlično kretanje. Citiram, odlično kretanje doprinosa za PIO. Jel, ministrice, kako to odlično? 150 miliona ste za drugi stavki dali u PIO za penzije da bi bile isplaćene. 150 miliona. Ministrice, da li je to istina? Pa kako odlično kretanje? Iz drugih stavki, za škole, za prosvjetu, za kulturu, za zdravstvo, za druge stvari ste uzmali svagdje pomalo da bi namirili za penzije. Hoćete reći građanima, sve više starijih lica u Republici Srpskoj, sve manje ljudi koji rade, sve manje ljudi koji imaju primanje i zato ste 150 miliona. 150 miliona je 50 osnovnih srednjih škola, 60 mostova, 30-40 fabrika. Vi ste dali samo za penzije, treba, ali ste uzeli iz drugih stavki jer nema zaposlenih. Ovo je kolaps, kakvo crno odlično kretanje. Kakvo crno odlično kretanje. Šta je vam odlično kretanje? Pa Republika Srpska je kao čovjek na štakama. Vrlo teško se kreće. Nikako. Ja ne mogu vjerovati kakav zbir netačnih podataka. Ovo je nevjerovatno kako vi manipulišete sa nama. Pričate ovdje o Fondu zdravstvenog osiguranja. Evo i Fond zdravstvenog osiguranja nam je čudo. Pa što ste ga zadužili za 60 miliona? Dug, opet novo zaduživanje, 60 miliona. 45 miliona da vratite tamo neke dugove, 15 miliona ste uzeli za zaduživanje od prije.
60 miliona duga. I kažete, odlično stojite. Pogledajte ovo. Dug Fonda zdravstvenog osiguranja u 2018. 11 miliona. Govorite u ime kluba. Naravno. 2017. godine 9,1 milion. I 2016. 28,5 miliona duga. Svake godine od 10 do 30 miliona pravi dug Fond zdravstvenog osiguranja. Bože, ti sačuvaj. Ali je pio, to je sve kod nas, full, odlično, savršeno. Pa ja nemam pojma gdje vi živite. Ja ne mogu vjerovati da vi dobijate podršku iz izbora u izbore. Ja ne znam kako vi vodite, stvarno ne znate vod državu. Vi znate gdje će kredit, taj kredit potrošna glupost. I kad opet zafali, ide opet kredit. Idu obveznice, izdaju se hartije od vrijednosti, uzmaj malo novca, zgrab i dalje ovo troši. Ovo vjerujte da djeca u vrtiću bolje vodila. I moram nešto reći. Evo, mogu li vam dati ovdje ministre financija, znači, koliko vi ne znate da vodite državu, ja ću vam dati 4-5 primjera. Evo, pogledajte ovdje. Lijepo ste rekli da će se za materinski dodatak u Republici Srpskoj izdvojiti 23 miliona maraka. I to lijepo zvuči, ljudi. Materinski dodatak. Svaka majka koja je nezaposlena dobija će 405 maraka do godine dana svog djeteta. A šta poslije godine dana? A šta poslije godine dana? Pa vi dajte ribu, trebate naučiti naše ljude da pecaju, trebate im dati posao. Ministrice, zar nije bolje 23 miliona dati na plate? 23 miliona je 29.000 prosječnih plata. U godini 2.500 ljudi što zaposli. Pa zaposlite i muževe, zaposlite njih. Nemojte im davati 405 maraka do godinu dana. A razumijete li vi to? To je sistemsko rješenje. Iako lijepo zvuči 405 maraka svaka nezaposlena majka, jeste plemenito. Ali nije državnički, nije sistemski. Napominjem, to je 29.000 plata, to je 2.500 zaposlenih ove godine. To je bolje za te majke, bolje za roditelje, bolje, gospodine doktore Đajiću, za pronatalitetnu politiku. Bolje da se tako radi. Zaposlenje, to je suština. Kod nas je politika postala, evo, i demografske mjere. Demografske mjere nisu za mene humanitarni broj i nisu fudbalska utakmica. Mnogo više od toga. Ne smijemo da težimo jednokratnim mjerama. Najgluplji zakon je o privredi i poticajima u privredi, gdje ste rekli, napominjem, dakle, prvo povećajte preduzetnici platu, pa ćemo mi smanjiti doprinose. Ne, prvo smanjite namete, pa će ljudi isto povećati. Radite kontra, ne radite sistemski. Veze sa realnošću nemate. Dalje, kažete, prosječna plata u Republici Srpskoj, koliko će biti? 1000 maraka. I sad ja očekujem dobro rješenje. Znate šta vam je rješenje? Povećat ćete platu zaposlenih u javnim ustanovama. Dakle, iz našeg budžeta dajte ljudima zaposlenih od tog budžeta. Ma koja to logika? I kao povećali se prosječnu platu. Ljudima koji već tu rade i treba da doprinesu veću platu u realnom sektoru, u privredi, realnom sektoru. Zoro Vidović, ministrice, uvažena, lijepa, pametna itd. Svatate, treba u privredi i preduzetništu, u realnom sektoru, a ne u vladama povećavati. Drago mi je zbog tih radnika. I kažete, prosječna plata će biti 1000. A kolika je minimalna? I znate što imate podatak? Da je prosječna plata u javnim ustanovama 1200, a prosječna plata u realnom sektoru od kojeg živi Republika Srpska je 600 maraka. Dupla razlika, ljudi moji. Evo, jedan student vam je održao čas iz ekonomije. Uvaženi doktor i tako dalje. Ovo su vaše mjere, za mene vrlo nelogične, nesistemske, jednokratne i sve u cilju službe politike. Vi ste podređeni politici, skupljanju glasova, a ne vođenju ovog naroda putem oporavka, preporoda i boljeg života. To je suština svega. Dalje, moram reći građanima Republike Srpske, nek me čuju za ovo. U cijelom budžetu povećavate pare za avione, kamione, a smanjujete plate za izdvajanja za socijalne stvari, socijalne kategorije za 13 miliona. Dakle, doznake na ime socijalne zaštite 13 miliona, ministrice, manje. To je 43.000 boračkih dodataka. To je 100.000 invalidnina. Što smanjujete ove doznake za socijalnu zaštitu? Znam je što vi kažete. Nećete vi smanjiti njima dodatak, ali nažalost veliki broj ljudi, boraca koji je, nažalost, više nisu među živima. Pa ako zbog tog se smanjuje novac, nemojte smanjivati budžetsku stavku, povećajte invalidnine ljudima koji su živi.
Mnogo boraca koji dobili invalidinu danas nisu živi, ali postojećim povećajte i za isti iznos. Ne smanjujte ovu stavku. 13 miliona manje za borce, za civilne invalide koji protestuju ispred Republike Srpske skupštine. Eno, hodaju dok mi ovdje pričamo. Išao sam da ih podržim. Vi niste, niti ćete. I 13 miliona tu manje, a za helikopter 20 miliona više. I ko je tu normalan? Vi ili ja? Vi ocijente. Dajte odgovore na ova pitanja. Što ne povećate ljudima koji sad živi i borili za Republiku Srpsku i civilnim invalidima? Sramota je da ste to rekli. Civilni invalid će dobiti svoj dodatak ako stekne invalidinu do 18. godine. Ne do Bog, čovjek padne ni stepence sa 18,5 godinom. Bože moj, što je ispao pola godine ranije. Čovjek dobije neku injekciju ili nešto mu se desi, a može, svašta se može desiti. A što se nije desilo prije 18. godine? Vlada propisala budaleštinu. Pa to nije po ustavu. Kada sam govorio o dodatku za materinski dodatak kojim sam pričao, prije 2 godine sam govorio, nemojte davati da će onaj zakon, majka će dobiti svoj dodatak ako je pola godina ne birao. Prije 2 godine sam govorio. Protestovao sa tim majkama. Borili smo se, govorili. Vi ste rekli, nema šanse, to nije dobro. Evo me sad na sudu. Sude mi ko nekom tamo kućiću. Cuki tamo po sudoma me vrte. I znate šta vi sad radite? Pa upravo to što sam ja rekao. Mijenjate zakon o dječjoj zaštiti i vraćate se na ono što sam govorio prije 2 godine. Pogledajte medije, sve moje izjave postoje, postoje vaše. Željka Cvijanović, uvažena gospođa, se tad bečila, oči na čorla, nije mogla vjerovati šta ja pričam i danas se to radi. To je realnost. To tako danas izgleda. Ne sistemska rješenja, kratkovidost. I znate šta mi kaže čovjek sad kad sam bio na protestu, gospodine Žuniću? Kaže, Draško, molim vas, resi, i kaže, Draško, jel vidiš ti kolica u kojim sam ja? Rekao, dobro, što? Kaže, znaš koliko mi Republika Srpska da za ova kolica invalidska? Znaš koliko mi da? Rekao, dresu mi, nisam baš, ne znam sve podatke. Kaže, 400 maraka. Rekao, molim, 400 maraka na koliko? Kaže, za 5 godina. Aha, a koliko su vaša auta? 100.000, 150, 200, 220.000. Bo je li to normalno? Čovjek koji je bio u ratu ili civilni invalid, za kolica na 5 godina dobije 400 maraka. Ljudi, vjerujte da ne možete ni trotinet, ne električnom, ono je najobičniji kupiti. A kamol kvalitetna kolica gdje se ljudi hoće bav sportom, gdje hoće ljudi da se, da pa hoće da žive život. Sram da vas bude, hoće to povećati ministrice. Odreknute se aviona, dajte za ovo bolan. Sramota je. Dodatak za tuđu njegu i pomoć u Republici Srpskoj 150 maraka. Tuđa njega i pomoć koliko košta u Srbiji? 230, ali eura. U federaciji 405 maraka. Evo, ljepši, bolji, najslađi nam entitet. I vi nešto branite, vi srpstvo, vi se tu grčevito borite, vi ste ti foleri po meni, foleri. Svako ko ovo zagovara, pogledajte, raskrinkao sam vas ovdje. Katastrofa. Hoćete odgovoriti, evo Žuniću, mazalce, svi ostali za kolica, 5 godina, 400 maraka daje Fond zdravstvenog osiguranja. Na lijekove penzionerima ste pokrali Boga oca. Pitao sam ministra zdravlja, najskuplji lijekovi kod nas, bolno, šta je ovo? Kad gledate po lijekovam, kod smo Singapur, Katar, Luksemburg, šta ja znam? Što su najskuplji lijekovi, a za kolica 400 maraka? Najskuplji lijekovi za tuđu njegu i pomoć najmanji. Najskuplji lijekovi najniže penzije. Pa to je takav nesrazmjer, to je ovako, ljudi moji. Moram ovako govoriti da vam dočaram. Mislim, čovjek više ne zna ni kako. Ma ne bendate vi živu silu. Poslije ovog idete vi na jajnjetu prasetnu 3 do 5, poslije nastavak skupštine, šta vas briga? Znate koliko je to vas nasikiralo, ko što je snijeg pao u Zanzibaru, gdje već mogu vas nema. To vas uopšte ne interesuje. E, ovo je slika i realnost. Dajte odgovore. Ministre Viškoviću, premijeru, pardon. Dajte, bolan. Da vidimo gdje je taj, što nema. Hoćete dati smijent ostavku. Zahtijevam ostavku ovog ministra Petričevića. Evo jednog, idemo jednog po jednom, koji god ne zna. Treba i proći test znanja, osnovni test znanja morate proći. Iz oblasti gdje ste ministar. Zadržajte svojih 50 sekundi. Hvala.